Svima svetlima. Idemo u budućnost. 29. i 30. novembar. Svaki telefon na planeti Zemlji biće pogođen glasnim nepogrešivim signalom upozorenja. Ovo će doći direktno sa satelita Starlink, zaobilazeći korumpirane medijske kanale pod kontrolom elite. Zemaljska alijansa Starlink i vojska su spremni da izvrše završnu fazu, stari svet se ruši, počinje nova era slobode. Znači, počinje nova era slobode. Godinama se Zemaljska alijansa pripremala, tiho gradila sigurnu mrežu satelita koja će to omogućiti. IBS upozorenje će se aktivirati globalno, ali u fazama, ovisno o vašoj lokaciji. Možda ćete je dobiti nešto ranije ili kasnije, ali nemojte pogrešiti. Dolazi. Postupno uvođenje će sprečiti duboku državu da reaguje i uhvati ih nespremne. Do trenutka kada signal dođe do svakog uređaja, Zemaljska alijansa će preći na sledeću fazu. Nakon signala, Sledi prenos Trumpa i vojnih čelnika zaobilazeći korumpirane medije. Oni će isporučivati ažuriranje u realnom vremenu o uklanjanju DD, masovnim hapšenjima i kolapsu korumpiranog finansijskog sistema. Naučit ćete kako su FEMA, FBI i druge agencije bile naoružene protiv ljudi, postavljajući lažne zastave i katastrofe kako bi zadržale kontrolu. EBS emitovanje može trajati do 10 dana, u zavisnosti od uslova na terenu, za to vreme neće biti interneta, društvenih medija, televizije, glavnih vesti. Nabavite zalihe hrane, vode i ostale zalihe, jer nećete moći pristupiti prodavnicama ili uslugama tokom ovog perioda. Kako uzbuna bude izašla, vojska će se mobilizovati globalno, Zemaljska alijansa koordinira ovo godinama, patriotske grupe i milicije u sad spremne su da se suprotstave svim operativcima DD koji pokušaju da zaustaje plan. Vojska će održavati red, ali očekivati i otpor elita. Pokušat će stvoriti haos lažnim zastavama, ali neće uspjeti. Globalisti znaju da je njihovo vreme isteklo i ništa što urade ne može sprečiti ono što dolazi. Za to vreme očekujte vanredno stanje, vojni sudovi će se emitovati putem EPS-a, bit ćete svedoci pada korumpiranih političara, bankara i elita. Vidjet ćete hapšenja, priznanja i razbijanje globalističkih mreža koje su nas tako dugo držale u ropstvu na planeti Zemlji. Finansijske institucije duboke države će propasti, kvantni finansijski sistem QFS će zameniti korumpirani sistem, označavajući najveći transfer bogatstva u istoriji. Banke, berze i fiat valute će biti izbrisane, zamenjene poštenim sistemom koji služi ljudima. Deo EPS plana uključuje neutralizaciju podzemnih vojnih baza koje koriste elite, ovi podzemni gradovi izrađeni da ih zaštite od haosa koje su pokrenuli, identifikuju se i uništavaju. Zemaljska alijansa je locirala bunkere, uključujući jedan ispod međunarodnog aerodroma u Denveru i drugi u švajcarskim Alpima. Timovi specijalnih snaga su već na pozicijama, kada se EPS aktivira, oni će eliminisati ova elitna skrovišta. Ovo je rat kakav nikada ranije nismo vidjeli, a dešava se sada kada se ovi podzemni objekti neutrališu. Elite se neće imati gde sakriti, kaže Dža. Toliko za sada, pozdrav do sledećeg videa.